Novi predsednik košarkaškog kluba Pirot je Bojan Ranđelović. On je podršku za mandat u naredne 4 godine dobio od svih 18 prisutnih članova Skupštine košarkaškog kluba Pirot. Tako će na čelu kluba naslediti Dušana Dimitrijevića. Uz Ranđelovića, članovi upravnog odbora, bit će i Slaviša Svilarov, Muhamed Mohsin, Nenad Đorđević i dr. Nebojša Jovanović. Novi predsednik je u prvom obraćanju istakao 3 prioriteta za koje će se sa svojim saradnicima zalagati u narednom periodu. Ja sam naveo 3 prioriteta što se tiče košarkaškog kluba, to je sređivanje finansijske situacije, dobri rezultati prvog tima i treći prioritet i po meni najvažniji je bolji i organizovani rad sa mlađim kategorijama. Već da kažem proteklih, ajde već nekoliko nedelja sa predstavnicama klubova već smo napravili ajde kažemo okvirni plan i program, ja sam lično razgovarao sa predstavnicima, odnosno trenerima mlađih kategorija. Tu ćemo da organizujemo rad, smanjit ćemo broj trenera mlađih kategorija na 4, ali ćemo uvesti i jednu veću odgovornost da upravo poboljšamo rad sa našom decom mlađih kategorija. Cilj nam je da ta naša deca ostaju, da se bave košarkom i da od tog kvantiteta imamo kvalitet. Ranđelović istakao da se već uveliko radi na formiranju tima za novu sezonu. Klub je prekinuo saradnju sa agencijom Fortius Talents, ali je saradnja sa trenerom Zoranom Milovanovićem produžena na još godinu dana. Veliki jubilej 70 godina postojanja i rada košarkaški klub Pirot će obeležiti tokom tradicionalnog turnira Zvonko i Bane, koji će biti održan pred početak nove sezone.